U prvoj fazi programa Moja prva plata na teritoriji Pčinjskog okruga prijavilo se 263 poslodavca za 409 pozicija kojima je potrebno ukupno 595 mladih praktikanata. Do sada je prijavljeno 305 lica. Ima na nekim pozicijama su kod nekog poslodavca i po 2-3 lica za koji su zainteresovani, negdje još i nemamo prijave, tako da do kraja mjeseca prijavljivanje do 31. oktobra. Znači na polovini smo negdje, a polovina je i lica koliko je prijavljeno. Očekujemo i čak što je prakse da u posljednjoj nedjelji prijave i kod poslodavaca i kod lica dođe do znatnog povećanja broja prijava. Podsjećanja radi, pravo da se prijave imaju lica starosti do 30 godina koja nisu bila u radnom odnosu duže od 6 mjeseci i koja nemaju radnog iskustva, kao i da su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Sa srednjom školom za sva lica je isplata 9 mjeseci i trajanje javnog poziva 9 mjeseci, nebitno sa srednjom ili sa visokom, višom, s tim što sa srednjom je novčana naknada 25.000, dok je sa višom i visokom 30.000. Do 31.10. znači lica da iskoriste priliku da se prijave na pozicije, znači na nekoj poziciji lice može da vidi da je već neko prijavljen. Ali nebitno je, može na tu poziciju 4, 5, 10 lica se prijavi, odabir vrši poslodavac sa tim karakteristikama koje su dostupne samo poslodavcu. Konačan izbor kandidata poslodavci iz privatnog sektora će obaviti od 1. do 15. novembra, a poslodavci iz javnog sektora od 16. do 30. novembra. Četvrta faza realizacije programa podrazumevaće potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i izabranog kandidata i početak sprovođenja programa u roku od 15 dana od dana formiranja liste oglašenih pozicija poslodavaca sa brojem odobrenih kandidata.